U slučaju Talijer govori se o mogućem nezakonitom finansiranju VMRO-DPMNE-a u periodu od 2009. do 2015. godine. Ovo je i prvi put da je jedna politička stranka kao pravni subjekt optužena za pranje novca. Inače, ovaj slučaj je podeljen na dve optužnice. Jedna se odnosi na nezakonito finansiranje stranke, to je sudski proces koji sada počinje, a druga za nezakonitu izgradnju partijskog sedišta u Skoplju. Osim Nikole Grujevskog, optuženi su i nekadašnji generalni sekretar vlade Kiril Božinovski, bivši ministar transporta Milijana Kijevski i još jedan poslanik VMRO-DPMNE-a. Terete se za zloupotrebu službenog položaja i pranje novca, odnosno da su vršili pritisak na firme koje su dobivele tendere na državnom i lokalnim nivoima vlasti gdje je vladala ta stranka, da uplate novac za potrebe VMRO-DPMNE-a, što je suprotno Zakonu o finansiranju političkih stranaka i Zakonu o sprečavanju korupcije. Specijalno tužilaštvo navodi da su optuženi, kako bi sakrili poreklo novca, organizovali uplate na žiroračun stranke, tako da bi uplatioci navodili lažne podatke ili imena partijskih članova i aktivista kao donatore. Prema optužnici, ovim novcem partija je plaćala račune i kupovala nekretnine. U slučaju Talijer bila je optužena i Elizabeta Čingarovska, inače članica VMRO-DPMNE-a. Ona je ranije priznala krivicu pa je osuđena na dvegodišnju uslovnu kaznu ukoliko u sljedećih 5 godina ne ponovi krivično djelo.